Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amma ba'd. U komentaru 49. hadisa došli smo do 4. hadisa, poznatog hadisa od Abdullah ibn Masuda, koji govori o fazama stvaranja insana, čovjeka. Tekst hadisa je sljedeći, hadis mutefekun alayhi. An Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu qala haddathana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa huwa sadiqul masduq. Od Abdullaha se prenosi, inače u hadisima kada se prenosi neko ashaba, kaže Abdullah, rekao Abdullah, to su uglavnom od četvorce Abdullaha ashaba se misli na Abdullah ibn Mas'uda. Koja četvorca? Abdullah ibn Amr, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Amr i Abdullah ibn Mas'ud. Znači kad kaže samo Abdullah, misli se na Abdullah ibn Mas'uda. A za ove ostale se kaže Ibn Amr, Ibn Omer, Ibn Abbas. Kaže, rekao nam je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Bog je sadik, on istinu govori, masluh i njemu se vjeruje. Inna ahadakum yujma khalquhu fi batni umhi 40 yawman nutfa. Zaista neko od vas faza formiranja njegovog stvaranja u utrobi njegove majke je 40 dana nutfe, 40 dana nutfe, kap sjemena. Thume yakunu alaqatan mithadalik. Zatim bude alaqa, ugrušak, mithadalik, poput toga. Thume yakunu mudga, mithadalik. Zatim biva komad mesa, poput toga. Thume yursilu ilayhi al-melek. Zatim Allahšanu postavlja njemu meleka. Fa yanfukhu fihi ruh. Pa mu udahne dušu. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin. I bude naređeno četiri riječi, odnosno četiri stvari od odredbe od kadera. Biket bi rizqihi, kaže, bude zapisan njegov rizq koji će imati u toku života. Wa amelihi, djela koje će raditi. Wa ajalihi, koliko će dugo živjeti. Wa shaqiyun aw sa'id, hoće li biti sretan, nesretan ili sretan, odnosno gdje će mi završetak. U džahnemu ili džennetu. فَوَلَّذِ لَا إِلَهَ غَيْرُهُ, tako mi onog koga nema drugog. إِنَّ أَحَدَكُمْ لَيَعْمَلُ بِعَمَلِ أَهْلِ الْجَنَّةِ, kaže, zaista neko od vas će raditi dijela stanovnika dženneta. حَتَ يَكُونَ مَا بَيْنَهُ وَبَيْنَهَا إِلَّا ذِرَعُمْ, tako da između njega i dženneta neće biti osim koliko jedan zira, jedan lakat. Kaže, فَيَسْبِقُ عَلَيْهِ كِتَاب, pa ga pretekne kitab, odredba. Fe ja'melu bi ameli ehli nari, pa kaže, pa će radi dijela stanovnika vatre, fe jedhuluha, i uče u vatru, završi u vatru. O ine ehadekum la ja'melu bi ameli ehli nar, i neko će od vas, i zaista će neko od vas raditi dijela stanovnika vatre, hata ma yakunu bejnehu wa bejneha illa dirhan, tako kaže, da ne bude između njega i vatri koliko jedan lakat, fa yasbiqu alayhi alkitab, pa će ga preteći, kaže, kitab, odnosno odredba, ono što mu je određeno. Fa ya'malu bi amali ahli janna fa yadkhuluha, i radiće djela stanovnika dženeta i ući će u džennet. Hadis mutafekun alayhi. Ovdje, znači, u hadisu imamo dvije, tri bitne teme, i zbog njegove bitnosti, znači, govori o fazama stvaranja čovjeka i govori druga tema bitna i odredbi, naravno, i druga tema bitna u hadisu, a to je da završetak, odnosno džennet i džehennem, da zavisi od njegovog završetka, njegovih dijela. El amalu bil havatim, dijela se vrednuju prema završecima, po zadnjim dijelima, onako na čemu završiš. Dobro, da krenimo redom ovdje. U hadisu ovdje spomenute, znači, tri faze stvaranja čovjeka, odnosno fetusa, utrobi majke. Prvo biva nutfe, kap sjemena. Drugo, zatim nakon toga alaka je ugrušak, zatim mudga, komad mesa. Nakon toga, znači, što je sljedeći dolazi, da Allah šanu poslali meleka, melek udahne mu dušu i tad se, znači, spomene, navede za tu osobu četiri stvari od onog što mu je određeno od kadera. Znači, opskrba, djelo, koliko će dugo živjeti i gdje će završiti. Znači, a već bude u utrobi majke. Naravno, ovo sve određeno
odredba je određena, jel, 50.000 godina prije nego što je Allahšanu stvorio i šta. Dobro. Ove tri faze stvaranja ovdje, koje su spomenute u hadisu, ovaj prvi dio hadisa. Ovdje navodi Ibn Ređeb, pošto vraćam na knjigu, skraćena verzija od Ibn Ređeba, Džami Lume Hikem, ovdje on navodi da ove tri faze stvaranja, da u stvari svaka faza traje 40 dana. Kaže, prva faza je 40 dana bude kap sjemena, pa onda 40 dana bude ugrušak, 40 dana bude komad mesa. A zatim mu se udahne duša. To znači, udahne mu se duša, kaže, koji dan? Na 120. dan. Nakon 120 dana udahne mu se duša. Udahne mu se duša i onda mu se navede, znači, šta mu je određeno od ove četiri stvari koje su spomenute. Zatim, Ređeb navodi ovdje da je ova faza stvaranja čovjeka spomenuta u kuranskim ajetima. Zaista imamo, znači, više kuranskih ajeta, a dva su karakteristična. Spomenut ćemo ta dva ajeta. U suri Hadž 5. ajet je spomenuto inna halaqnakum min turab. Kaže, mi vas stvaramo od zemlji. A ko je stvoren od zemlje? Adem. Adem je prvotno stvoren od zemlje, a nakon toga ljudi bivaju stvarani od sjemena. Kaže, thumma min nutfa. Zatim kaže, od kapi sjemena. Thumma min alaqa. Onda faze idu. Znači, od nutfeta, thumma min alaqa, ugrušak, thumma min mudga, kaže, a zatim od mudga muhallaka, a zatim kaže komad mesa muhallaka. Muhallak znači liči na stvorenje. Komad mesa koji već formira stvorenje, stvorenje čovjeka. Šta znači da ima lik, liči čovjek, znači ima glavu, ruke i noge. Iako bude jako malo. Jako mal fetus. Kaže, u agajru muhallaka, i kaže, može biti komad mesa koji gari muhallak, znači komad je mesa, ali još nije prešao u fazu da ima glava, da ima glavu, ruke i noge. Udo. Kaže li nubejine lekom, da bi vama pojasnili i tako dalje do kraja. Znači, ovom ajetu spomenute te tri faze. Zatim u suri El Mu'minun 12.14. ajeta, Suma dja'alnahu nutfatan fi qararin makin, zatim smo, kaže, mi ga učinili, stvorili ga čovjeka, znači od nutfeta, znači od kapi sjemena stvaramo ga, fi qararin makin, kaže, na sigurnom mjestu, misli se u maternici, u utrobi majke. Suma halakna nutfa, kaže, zatim stvaramo od kapi sjemena, alaqa, a to je ugrušak. Fa halaqna alaqa, a stvaramo ugrušak, činimo ga, pretvaramo ga u mudgu, a mudga je komad mesa. Fa halaqna al mudgata idama, zatim kaže komad mesa, kaže komad mesa, kaže stvaramo unutar njega, znači stvaramo unutar njega kosti. Fa kasavna al idama lahma, a zatim kaže kosti obložimo sa mesom. Thumma ansha'nahu khalqan ahar. A zatim ga, kaže, stvorimo u drugom obliku. U kojem obliku? Po jednom tefsiru, odnosno udahnemo mu dušu. Tad postane stvorenje pravo. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Veličanstven je Allah koji je najbolji od onih koji formiraju i stvaraju. Dobro. Iz ovog, kaže, Ibn Ređeb, iz ovog se razumije, kaže da nefhu ruh, udahnjivanje duše biva, da biva, da kaže, nakon kaže 4 mjeseca. I to se razumije, kaže, iz ovog hadisa. I na osnovu toga nastalo poznato, ovdje da skraćam, na osnovu ovoga nastalo poznato razilaženje učenjacima po pitanju abortusa. Veliko razilaženje učenjacima, da li je dozvoljen abortus, nije dozvoljen abortus, na osnovu toga kad se udahnjuje duša. Pa je zanimljivo da je većina učenjaka na stavu da je dozvoljen abortus, iako kod nas rašireno kao da islam zabranjuje abortus i tako dalje. To nije tačno, to nije precizno. Znači, po većini učenjaka dozvoljen abortus, samo pitanje kad. Složni su da nije dozvoljen abortus kad? Nije. Znači, nisu složni uopšte. I malikije smatraju da abortus nije dozvoljen uopšte. Oni su jedini zvaju po tom pitanju. A onda Hanabile smatraju da je dozvoljen abortus u prvi 40 dana. Jer smatraju da je to od kap sjemena, pa je dozvoljeno da se izvrši abortus. Dok su Šafije i Hanefije na stavu da je dozvoljen abortus sve dok se ne udahne duša. Nakon što se udahne duša, po iđma učenjaka nije dozvoljeno učiniti abortus. Neki su naglasili, a to je nakon 4 mjeseca, 120 dana. A neki nisu naglasili. Kažu, nakon što se udahne duša, nije dozvoljeno abortus, po iđma učenjaka. Znači, to stavovi učenjaka po pitanju aborta. Tako da, znači, nije ispravno što je rašireno kod nas u praksi, što se širi i što se
nastoji kao vršiti neka vrsta propagande s onima koji pričaju protiv borca i tako dalje. Znači, po islamu, znači, nije tako. A to je zasnovano na ovom hadisu, kad se udahne duša. Zašto nije dozvoljeno kad udahne duša? Zato kad se udahne duša, znači, već je postalo stvorenje. Prije nešto udahne duša, znači, to je faza neka, međutim, to još uvijek nije živo stvorenje. To je najviše komad mesa, jel? Znači, nije živo. Zbog toga ima postojite razvijenje. Nije na sad cilje govorimo o borcu koji je ispravan stav i tako dalje, manje više. Po ovom pitanju, prije što krenimo dalje, što došlo u hadisu, da kažem, po ovom pitanju, da li se udahnje duša nakon 120 dana ili prije toga ima razilaženje. Znači, iđma učenjaka jest na tome da se udahnje duša nakon što prođe ove tri faze. Međutim, kad prolaze tri faze, oko toga neki učenjaci su naglasili jer su zbrajali ovom hadisu 40 dana, 40 dana, 40 dana, tako su razumili iz hadisa, pa kažu 120 dana ili 4 mjeseca. Drugi učenjac kaže ne, nije tako. Imamo drugi stav učenjaka koji kažu jes nakon ove tri faze, s tim da ove tri faze, ima drugi hadisa koji kaže da ove tri faze su stvari desi kad? U prvih 42 dana, 45 dana. Kako to? Zato što imamo hadise. Ovaj hadis mutefkun alih. Imamo hadise u Muslimu, nekoliko rivajeta, od nekoliko ashaba. Ovdje što sam ja uspio da navedem to. Znači, imam prvo hadis, isti ovaj hadis, samo u rivajetu Abdullah Mesuda. Pa od Huzefe hadis. Također, imamo hadis od Enesa radijallahu anhu. U svim tim hadisima je došlo da Allah Dželešanuhu dolazi sa odredbom i dolazi se udahnjevanu duše nakon što prođe 42 ili 45 dana. I onda ti hadise kosi s ovim hadisom, budemo tefku na lih. Kako se kosi? Znači, jasno je neslaganje ovih hadisa. Uglavnom, pojenta je u tome da ovi hadisi, ovo drugo mišljenje, koji kažu, između ostalo koje detalje o tome sad govore, to je savremeni učenjak, poznati učenjak iz Jemena, Abdul Međid Zindani. Jednoća stvoritelja, što je predana knjiga kod nas, to on je autor te knjige. On podupire se ovim hadisma. Ovaj hadis ovdje, Abdullah Mesuda, u njemu, u jednom drugom rivajetu, kod muslima je došlo, umjesto ovdje, mislu zalik, kao ovdje što imamo hadis ovdje. Kaže, biva 40 dana alaka. Kaže, zatim kaže, kaže, sume jakun, pardon, 40 dana mnutve. Sume jakun alaka, mislu zalik. Zatim kaže, biva ugrušak, misle da li, poput toga. I skupina činjaka misli poput toga, znači još 40 dana. Da ovo poput toga se vraća na 40 dana. A u stvari, na osnovu hadisa od Huzeife, od Enesa i od Abdullah Mesuda u drugom rivajetu, ispravnije bliže da se ne vraća na 40 dana. Misle da li, da se vraća, znači da se stvari vraća ne 40 novih dana, nego unutar 3-40 dana. Jer u rivajetu kod Abdullaha i Mesuda u drugom rivajetu kod muslima je došlo tuma je kunu alakatan fi zalik. Zatim biva ugrušak u tih 40 dana, u tim danima, a ne poput 40 dana. Tako da taj rivajet pojašnjava ovaj ovdje. Znači da u stvari sve tri faze znači kapi, ugruška i komada mesa da biva u prvi 42-45 dana. A da ovdje presjećamo temu, ovdje, koga zanima ovaj tekst, ima detaljnije, sam ja napisao o toj temi, kada se udahnje duša nakon začeća deteta, ima detaljnije argumenti i dokazi. Znači, spomenuo sam ovaj hadise, koji bilježi muslim u svome sahihu, koji se ne slaže s ovim hadisom. Ovaj hadis nije precizan po tom pitanju, nego se može razumjeti iz njeg da je svaka faza po 40 dana. A ovi drugi rivajti pojašnjavaju stvar da sve tri faze dešavaju prvi 45 dana, 42 dana. A savremena medicina podupire ovaj drugi stav. U savremenoj medicini je poznato da sve tri ove faze dešavaju već u prvi 42, 45 dana do 50 dana. Što znači da, i onda su ovi učenjaci govorili da duša biva udahnuta tam neki 50. dan, 55 do 60 dana. Znači, nakon 45 dana biva duša udahnuta. Što znači, mijenja i samo poimanje abortusa. Da abortus nakon toga nije dozvoljeno da se čini, jer je udahnuta duša. A da prije toga je dozvoljeno abortus, na čemu su inače Hanefije i Šafije, da je dozvoljeno abortus jer nije udahnuta duša. Znači, od prvih nekih 45 dana dozvoljeno abortus, jer uopće nije duša udahnuta. Naravno, ako ima potrebe za time. Glavno, ja sam ovo na brzinu prepričao, koga interesuje detaljnije, nek se vrati na ovome selu. Znači, nije ovo
Znači, ovo što kažeš, 4 mjeseca, 120 dana, nije to mesela, oko tog preciznog broja da je to ižmao na tome, nego ižmao da nakon dahnje duša nakon 3 ove faze. Koga interes detaljnije, neka pročita detaljnije o toj temi. Sljedeće je došlo u hadisu, a to je da Allah šanu poslaje meleka, melek udahne dušu i naredi 4 stvari, odnosno odredi se 4 stvari za tu osobu. A to je, znači, ovdje spomenuto u hadisu, znači spomenuto, koje 4 stvari, znači riskuhu, ameluhu, eđeluhu, risk, znači koliko će imati opskrbe, šta će raditi, kada će umriti, koliko će dugo živjeti i šakijun evu sa'id, hoće li biti sretan, odnosno gdje će završiti, u džennetu ili u džahennemu ili džennetu. Kakva je ovo, o čemu je riječ o ovoj vrsti odredbe? Ovo je takozvana odredba umrije, kader. Znači, odredba, životna odredba. Inače, u šerijskim tekstovima odredbe se mogu podijeliti u neka 4 faze. Prva, kader am, opći kader, znači ono što Allah šanu odredio 50.000 godina prije nego što stvorio stvorenja. Šta će sve desiti do sunnjeg dana? To je opći kader. Druga vrsta kadera, to je ova kader, kader umri. Znači, znači životni kader. To kada se odredi kader, znači kad se začne dijete u stomaku i zna se da čita njegov život šta će biti, šta će dešavati. I bude obaviješten meleci i bude zabilježeno za njega. Nakon toga imamo kader senevi, godišnji kader. To je kad se dešava ta život kader. Za Ramazan, uoči Lejletul Kadr. Koji može biti da sedme noći ili neke druge noći, shodno razilaženje. Imamo kader dnevni, jeumi. A koji je to tada? Vraća se na kuranski ajet. Okula je omen huve fišan. I svaki dan Allah žiži, dešava se, određuje se njegov kader. Činjaci inače to spominju po kadera, znači da kader može svrstati u ove 4 stanja, 4 kategorije. Dobro. Ima drugi hadisa, drugi rivajta koji govori o ovoj temi, o tome, znači, o tome kada Allah šanu pošalje meleka i kada melek, kada melek za faze ove što su spomenute ovdje, da i čak unutar u hadisu došlo da se za tu za fetus koji bude unutar utrobe majke da se za njeg godine hoće biti muško ili žensko i tako dalje. U drugim nekim rivajatima je došlo. Dobro. Što se tiče kadera inače, znači ovom ovdje što je spomenut kader, naravno tema kadera je tema za sebe, znači možete oni na dugačko naširoko pričati, dovoljno je to da je u mnogim kuranskim ajetima određeno da je to malo prije smo imali predavanje, da je vjerovanje u kader jedan od ruknova imana. Ma esabe min musibetin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin qabli an nabraha. Kaže, ne desi se musibet, bela, nesreća, ni na zemlji, ni u vama samima, znači vama samima da se desi, a da to nije u knjizi određeno, znači prije nego što se desi, prije nego što je stvoreno uopšte, prije nego što se desilo u praksi. Znači sve je određeno. Kader te ne može mašiti. Naravno, to je potvrđeno mnoštvo šerijskih argumenata. Da se kader dešava i da će desiti. I na kraju imamo i ova tema što je vezana za kader. Čime završava hadis, uočimo to poslije o njemu. Uglavnom, što se tiče kadera, poznate onaj hadis. Znači, hadisa po tom pitanju ima mnoštvo. Od Ali radi Allah anhu, u kojem došlo, ma mi nefsin nen fusetin, ne ima udahnute duše. Ila wa ketebellahu mekaneha mina dženneti u nar. Kaže, nema udahnute duše, a da Allah Dželešanuhu njoj nije odredio njeno mjesto, ili će u džennet, ili će u vatru. O ila kad ketebet šakijetenu se ide, a da Allah nije odredio, hoće li biti sretna ili nesretna? Znači, hoće li biti nesretna sa ulaskom u džahennem ili sretna sa završetkom u džennet. Znači, ta je stvar nama određena. Znači, već se zna. Mi to ne znamo i zato, a znamo šta nam je naređeno, ovdje je point, znamo šta nam je naređeno, šta trebamo raditi, u što trebamo vjerovati, a ne znamo šta nam je određeno. A onda u nastavku tog istog hadisa, hadis mutefekun alejhi, od Ali radijallahu anhu, da je neki čovjek rekao poslaniku, ja Resulallah, o Allahov poslaniće, efela nemkuthu ala kitabina, ako nam je sve određeno tako, jel, zar se nećemo zadržati na toj odredbi? Određeno, znači radimo ono kako nam je određeno. Kažemo, ne da amen, i ne radimo više djelo, jer određeno nam je svakako. Pa kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, i amelu radite. Radite, znači ono što znaš, što si ubijeđen da je dobro djelo, treba raditi od imana, od vjere, radite. Kaže, fe kullun mu jeserun lima hulekla, svakome će biti olakšeno da radi za ono za što je stvoren. Kaže, emme ehlu saade, kaže, što se tiče stanovnika dženneta,
kaže feju jeserun li amel ahli sada. I oni će raditi, bit će im olakšano da rade djela koja vodi u džennet. Ema ahlu šakave, a oni nesretnici, oni kaže, oni koji će završiti u džehennemu, kaže feju jeserun li amel ahli šakave. On će, njima će biti olakšano djela da radi koja vodi u džehennem. Thumma qara emma men a'ta wattaqa, znači kuranske ajati sure Lejl, da ga ne prevodimo. Uglavnom, znači s ovim hadisom se potvrđuje ta stvar. Znači da nam je čak određen džennet i džehennem. I da se zna šta ćemo raditi, kako ćemo raditi, svim zbirom hadisa. A u stvari, mi to ne znamo. A znamo ono što nam je naređeno, što trebamo da raditi, odrebljivih dijela, čega se trebamo kloniti i tako dalje. I olakša nam je ono zašto smo stvoreni. Znali mi to, ne znali. I naravno, izgovor za, da neko se pravi izgovor za, za loša djela na praktovanje vjere sa kaderom, to je poznata tema i na, na nju ima odgovor i poznat su odgovor ovaj, i, znači, i sa šarijaskim tekstovima i sa pričom nekakvim hikajama i tako dalje. Da ne spominjemo to, jer nije tema o tome. Uglavnom, znači, naš džennet i džehennem svakog od nas pojedinačno, znači, to je već određeno. To je već određeno, to se ne može promijeniti. A vezano je za naša djela. Znači, vezano za naša djela. Znači, onaj ko radi dobra djela, logično da to vodi u džennet. Onaj ko radi loša djela, od, od, ima, od, od nevjerovanja, od kufra, od izostavljanja, neslijeđenja, ono što je došlo od vjerovjesnika poslanika, normalno da to vodi u džennet. A onda hadis završava s onim što ima veze sa kaderom. A to je da u stvari džennet i džehennem zavise od završetka našeg. I to je spomenuto u hadisu. U drugim hadisima je spomenuto, kao što hadis imama Ahmeda ibn Mađi ibn Hibana, drugim riječima, inema la'malu bi havatimiha, kaže, zaista su dobra djela shodna njihovim završecima. Znači, odnosno, kako si završio, sa čime završio dobro djelo, znači, po tome se broji. Kaže kelvi aj ida tabe alahu. Kaže poput, kaže posude, kaže ida tabe alahu. Ako je ono što je na vrhu dobro, znači posuda u njoj se nalazi nešto od hrane, od tekućine. I ako ono što je na vrhu, znači ako je ispravno, zdravo, dobro, jestivo, nije se pokvarilo, nije ukisno, nije pokvareno, kaže u nastavku, kaže, tabe esfeluhu, i ono što je ispod, doga, ispod na dnu, i to valja. Ujda habute alahu, ako je pokvareno ono što je na vrhu, vonj dobilo, pozelenilo, pokvarilo se, pocrnilo, kaže habute esfeluhu, i ono donje ispod toga je također pokvareno. Bit će nam to jasno kad spominu ovdje sljedeće ovi rivajte. O Sehl ibn Sada se prenosi sljedeći hadis. Hadis, inače, mutefekun alejhi. U njemu je došlo. Kaže da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže bio je sa neki mušici su bili sa njim odnosno bili su u bitci u borbi susreli se u toku borbe bitke jedne od bitaka nije bitno koja je u ovom rivajetu nije spomenuta poslanik sallallahu alejhi ve sellem njegovi ashabi su bili u bitku u jeku bitke protiv mušrika. Među muslimanima je bio neki čovjek, kaže la jedao šadete vola fadete illa i tebe aha jadribuha bi sejfihi. Bio, kaže, neki borac, kaže, koji nije ostavio nikoga. Ni ono koje nasrče da nanese štetu muslimanima, a on pritekne i ubije ga, niti onaj koji bježao, pa on ga stigne i ga ubije. Kaže, idla i tebe, ahava jadribu bi sejfihi, a da ga ne stijedi, ga da ubije sa svojom sabljom. Fekalu ma eđze minel jevom ehadun kema eđze fulan. Pa su rekli ashabi, poslanik sam sve kaže, nije niko zaslužio nagradu kao što zaslužio ovaj, kaže, što je radio. Pa kala Rasulullah sam kaže, huma min ehlinar. Kaže, on je od stanovnika vatri. Pa sam kaže, mi njima bilo neobično. Pa kala ređim na kaum, kaže, ene sahibu. Kaže, taj čovjek za sebe rekao, kaže, sad ću ja pratiti ovog čovjeka. Za njeg je posvjedočio poslanik sam nakon što radio tako dobra djela u njihovim očima, u jeku borbe, da je on stanovnika vatri. Pa bilo neobično. Kaže, pa sam ga slijedio. Pa taj čovjek, kaže, bio zadobio velike rane. Kaže, bio zadobio velike rane. Festađele meot. Kaže, pa je sebi ubrzao smrt. Sa čime? Veda nasle sejfihi alel ard. Stavio je, kaže, onu dršku od svoje sablje na zemlju.
kaže vodu babe, kaže ben se deh, a kaže vrh sablje, kaže stavio između svojih prsa, između svojih grudi, tome te hamela ala sejfi, zatim se nagio na sablju, fe katel nefsi, ubio samog sebe. Fe harže ređul ila Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem fe kale, ešhedu enneka Rasulullah wa kasa alejhi kesak. Izašao taj čovjek koji je slijedio tog, za kojeg posvjedočio poslanik sallallahu alejhi ve sellem za velikog borca junaka, da je ostanika vatri, došao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže svjedočim da si ti Allahov poslanik. Ispričao šta se desilo. Znači, vidio da on samog sebe ubio. A vi znate za ono, za samoubicu, kakva je njegova kazna na ahiretu, da će sebe, kao što se ubio na dunjalku, čime se ubio, kako se ubio, da će neprestano sam sebe kažnjavati u džehennemu. A ko to? Znači, onaj koji, ako umre na la ilaha illallah, na tevhidu, a sebe ubio, znači nije zbog kufra, znači, kazna će mu biti, osim ako Allah šanu oprosti, kazna će biti u džehennemu da bude, da sebe dugo, dugo vremena tako kažnjava. Pa će kad tad biti vraćen u dženet jer umro na la ilaha illallah. A druga može biti solucija da se on vaštinom ispoljavao kao mu'min, ispoljavao se kao mu'min, izučavao djela muslimana, mu'mina, a u stvari imao unutrini svoj nifak i ubije samog sebe, da time su, zbog nifaka u sebi zasluži da bude vječno u džehennemu. E onda se razumije, iz ovog se može razumjeti ovaj hadis. Ovaj hadis prijeti od Mutefku na lihi, se može razumjeti iz ovog godine što smo rekli. Ina ređele la jamelu, amele ehli džene fima jebduli nas. U nastavku hadisa održa. Kaže, zaista čovjek, kaže, radi dobra djela, radi djela dženetlija, koja vodi u džene, znači, fima jebduli nas, ono što se čini ljudima, što vidi vanšino. Kaže, vahuva min ehli nar, a on bude od stanovnika vatri. Vojna rađula la jamela amela ehli nar, fima jebduli nas. A ima ljudi, kaže, koji radi dijela džehennemlija. Kaže, u onome što vidije ljudi. Radi, znači, harame koji vodi u džehennem. Kaže, vahumen ehli džena. A kaže, oni ostalnika dženneta. Kaže, a došlo kod Buhari je došao dodatak na ovaj hadis. Innamal a'malu bil khawatim. Dijela se vrednuju i gledaju shodno završecima. Da bi neko zaslužio džennet, on mora da završi sa la ilaha illallah, sa dobrim djelima. I zato kažemo za Ebu Taliba, kada je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pozivao da izgovori la ilaha illallah, da je izgovorio la ilaha illallah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem mogao bi se zauzmati za njeg, odnosno time ne bi bio vječno u džehennem. Međutim, on je umro, kaže došao hadis Mutefekun, on je umro na vjeri svojih djedova, odnosno na širku. Šta je ovdje poenta? Da im rečemo navod, zašto navodi ovaj hadis? Zato što je došlo u hadis, fima jebduli nas. Nama ljudima može od neke ljudi koji rade od dobrih djela, loših djela, znači na osnovu njihovih djela mi tako vredujemo. Ovaj radi dobra djela, inšala, nadamo se hajru završetkom, da ta djela završe na hajru. Ona radi loša djela, znači kad kažem loša djela može biti od kufra, od širka i tako dalje, i znači to u našim očima, shodno vašini, znači nemino vodi u džehennem. Međutim, znači ne mora znači da je to tako. Zašto? Zato što ovaj dio, fima jebdu na nas, ono što ljudima se čini da je tako, kaže, im reže, kaže, tu je išaretun, kaže, tu je išareti se, kaže, ene batin el emri je kunu bihila fidal. Tu se ukazuju u stvari da unutrašnjost čovjeka, unutreni čovjeka možda ima neki problem. Ima neki problem. Kaže, a to je, kaže, ene, kaže, hatime tu su, kaže, te kunu bi sebe bi desisetin batin til elab. Da u stvari, loš završetak kod neke osobe, koja recimo godinama, recimo praktikuje, drži se vjeri i onda pred kraj života počne da radi loša djela i umri na kufri i završi u džehennemu. I nama to nelogično. Kako može tako se desiti, čovječ? Godinama se osoba drži vjeri i pretkaje ono što mi kažemo prohlupa, ostavi vjeru i odmetne se i tako dalje i radi djela kufra i tako dalje i završi u džehennemu. Kako se to može desiti? Kaže, mreže, zbog toga što kaže, ovaj dio hadisa ukazuje na to. Znači, nama vanjštino se pokazivalo tako. Međutim, ta osoba je imala u svojoj nutrini, imala je neki problem, imanski problem. Nedostatak nura, vjere, pravi, istinsko poimanje vjere, iako vaš nije ispoljavao nešto drugo, koje je u stvari dovoljno do tog da na kraju završi, da završi na dijelima onih koji vodi u džehennem. A odnosno, i Ibrahim onda govori o toj temi na drugačiji način, u stvari da osoba, kaže, idmanu dhunub bi sebi bi sud hatima, wa khauf salamina. Kaže, da osoba, kaže, ustrajava na grijesima.
ustrajavanje na grijesima je jedan od glavnih razloga loših završetka. I to je logična stvar. Prenosi se od Laziza ibn Abi Rawada da on kaže hadartu ređulin demeut. Kaže, prisustvovao sam, bio sam na samrti jednog čovjeka. I u lekanu la ilaha illallah. Ljudi su mu govorili leci la ilaha illallah prije smrti. Da umri da la ilaha illallah. Kaže, faqale fi ahiri ma qalika, kaže, na kraju je rekao ono što je rekao, šta kaže, wa huwa kafir bima taqul. Rekao je ono, kaže, s čime je kafir. Nije mogu da izgovori la ilaha illallah. Izgovorio je riječi koje su kufr. Kaže, wa mata dhalik. I umro je na tome. Qale fa sa'altu anhu. Pa sam pitao tom čovjeku, šta je, kako je živio, šta je radio. Pa oni kažu, kaže, fa idha huwa mudminu khamr. Kaže, kada ono, kaže, bio je notorni pijanica. Nije mogao da izgovori la ilaha illallah na kraju. I to se zna često desiti. Da ljudi koji dugo vremena ustrajavaju na nekim grijesima, a tvrdi za sebe da je on vjernik, da je musliman, da je pošten, da je dobar, ovo i ono i tako dalje, i na kraju pred kraja života i ukućan njegov, kad mu kažu reci la ilaha illallah i tome slično, oni koji znaju da je to propis, da je mustehab, da se postiče na te riječi, da on to ne može izgovoriti. Da se ljuti, da neće. Da bježi od tog. I čak da otvoreno kaže. Ja da sam htio to da radi, ja bi to radio dok sam mogu. Neću sad da budem munafik, sad na kraju, jel? Neću da budem munafik. Ja da sam htio radio dok sam mogu, dok sam bio dobar. I odbije to. Što u stvari, o čemu govori ovdje? Kao što se prenosi Abdulaziza, da je rekao od Abdulaziza ibn Rawada, kaže, ittaqu dhunub fa innaha hiya allati awqata. Kaže, bojte se grijeha, jer oni su ono što su čovjeka... A naravno, imam pojašnjeno drugim hadisma. Osoba koja ustrajava na grijesima i radi određene grijehe, ti grijesi djeluju na srce. A srce, kada povjeruje Allah dželešanu, čini dobra djela, ono postaje sve svjetlije. Svjetli. Nur imana. Allahu nuru se ma vati. Allah dželešanu je osvjetljava nebesa i zemlje. Allah dželešanu, znači, ubacuje nur, svjetlo imana na stanovnika nebesa i zemlji. Uputa, hidajet dolazi sa nurom koja Allah dželešanu ubaci u srce, sa vjerovanjem. E sad, ako ti to vjerovanje, taj nur, stalno bombarduješ sa grijesima, a to su stvari crne tačke koje se ubadaju na srce. I što više ti crni tačaka, srce postaje sve crnije. I što više potamni, naravno da to srce postije, da to ostavi traga pred kraj života, ostavi traga na njeg, kako će se ponašati pred sam kraj života, odnosno da bude loš završetak takvoj osobi. A onda sad postaje ovdje nejasno ovdje, kako se u stvari može desiti ovo da osoba vanštinom radi loša djela i onda pred kraj života, prije što umre, počne raditi dobra djela. I to ga odvede da završi u dženetu. Kako to objasniti? Objašnjenje je isti slučaj ovo. Da osoba, iako je vanštinom radila loša djela, da u svojoj nutrini, u svoj srcu, u svoj duši, unutar sebe, imala veliku hajra, koju stvarno nije imala snage, borila se sa sobom, htjela, nastala, tako dalje, i onda je došao period kad je to uspjela i mogla, da je prevaglo taj hajr koji je imala u srcu i da je na kraju to odvelo da završetak bude dobar. Kao što je kod ovog obrnuto, vanštinom radila dobro djelo, a unutrini imao problem od svog imana, od svoje vjere. Uglavnom, kaže Ibn Ređeb ovdje, vraćao se na riječ ovdje Abdulaziza, a to je, kaže, da završetak dijela, na čemu ćemo završiti, da je to, kaže, miraz sevabijeka, da je to miraz nasljedstvo ono što je prije toga bilo, što je sasvim logično. A sve je to, naravno, određeno, Allah dželešanu to odredio. I to se zna kad smo u utrobi majke, znači, već se zna kako ćemo završiti, šta ćemo raditi, kada ćemo završiti. Zbog ovoj stvari, zbog ovog hadisa i sličnih hadisa, selef ovog umeta se bojao lošeg završetka. Pravo, znači pravi istinski strah su imali od toga. Izjavljivali, iskazivali su taj strah. Ibn Ređeb ovdje navodi zanimljivu stvar, kaže, inne kulubel ebrari mutaallikatun bil havatin. Kaže, srca ebrara, dobročinitelja, oni koji vole dobra djela. Kaže, njihova srca su vezana za to bil havatim. Kakva će im biti završetak? Nastoje, bore se. Ne znaš ti kad će ti biti završetak. Nastojiš da radiš, kad god te završi završetak, da te uhvati na dobrim dijelima. Na imanu. Na dobrim dijelima.
Kaže u Jekulu, kaže, i oni govore, kaže, bima jahtimu ili juhtemu lena, kako ćemo mi završiti? I nastoje da radi dobri djel, kad god ga zadesi smrt, da završi na dobrim djelom. Kaže, u kulubil mukarrebin, muallakatu mi se vabik. A kaže, srca mukarrebina, koji su mukarrebine? Bliski Allahovi robova. Kaže, ona su vezana za sevabik, za ono što su prije radili od djela. Jekulune, mada sebe kalena. Kaže, šta smo radili od dobrih djela? Odnosno, provjeravaju svoju prošlost. Znači, provjeravaju svoju prošlost. Ako su radili dobra djela i ustrajavaju i dalje na njima, mole još onda i primi dobra djela. Ako su radili loša djela, nastoje da ta loša djela prekriju sa dobrim djelima. Kako bi oni prevladali i kako bi se izbrisali prijetna loša djela koje su imali. Odnosno, ovdje ćemo riječi. Riječ ovdje u stvari o nijansi kod jednih i kod drugih. Ebrara, dobri dobročinitelji, mukarrebina, bliskih Allahovi robova. Može se na raš način pristupati ovoj temi, a da se želi isti završetak. Sufjan Sevri, poznat muhadis, emirul mu'minin u hadisu, on je se mnogo bojao se svojih prijetnih djela, za koje računaj da nisu bila dobra. Pazite, ako se on bojao, a bio toliko velik učenjak, jedan od najboljih tabiina, i bojao se svoja djela, i bojao se završetka, i kaže, plakao je zbog toga, ehafu en ekune fi umil kitabi šakija, bojim se da budemo od oni, kaže, kojima zapisano u umil kitab, u levhil mahfuzu, u knjizi na nebesima gdje je zapisana odredba, kaže da sam nesretnik, odnosno da će vršiti u džehennemu. Fejebki, pa je plakao. I kaže, govorio, ehafu en uslebel imane indel meot. Bojim se, kaže, da ne bude oduzet iman kod smrti. Ali on nije izmišljeni strah, on nije sufijski strah, on nije bio sufija. Nego ovo realan, stvarni strah. Znači vidite na kojem stepenu bio selef. Kako su istinski doživljavali, znači, dobra djela. Ljubav prema Lažešanu, ljubav prema ovoj vjeri, strah od grijeha, strah lošeg završetka, strah da budu kažnjeni od Lažešanu na hiretu. Znači, istinskim, na pravi način, znači onako kako treba doživljavati, i kao da živi to je onaj ihsan. Da obožavaš Lažešanu, znači, ala meqami mušahede, kao da vidiš Lažešanu. Znači, ono što došlo od vjeri, znači, vjeruješ da je to 100% tako. Nemaš sumnje oko toga. Propisi halala, harama, smrt, džennet, džehennem. Znači, to nemaš dileme oko toga. Znači, živiš na osnovu te vizije u životu svome. I tako se ponaša. Naravno, to te navodi da ostavljaš harame, činiš dobra djela. Da svaki trenutak izgoriš, da radiš dobra djela. Za razliku, a imamo, znači, onaj niži stepen, a to je ala meqamil murakabe. Da, ali obožavaš Allahovu, znači, nemaš na stepenu kao da ga vidiš. Jer doživljaš vjeru, islam, sve što došlo od vjeri na takav način. Nego na stepen toga da Allahov tebe vidi. Da si pod kontrolom, da nemaš ništa sakriti. Znači, ne možeš ti nigdje otići tako se raditi neko loše djelo. Ne možeš sakriti svoju misao lošu u svome srcu, a kamo nešto više od toga. I to te navodi da radiš, činiš dobra djela. Ovo je niži stepen od onog prethodnog. A to ćemo, inšala, govoriti u prethodnom predavanju, u narednom predavanju koje govori o ihsanu, inšala. Još da završim ovu temu, a to je da je bilo ashaba također koji se bojali za svoj nifak. To je poznata tema, doći nama tema kad budemo govorili o munafikluku, da je skupina od ashaba se bojali nifak za sebe. Da su munafci, licemjer. Naravno, pojašnjamo tada, vidjet ćete, kad budemo govorili, da ovdje ne misli se na nifak ekber, nifak koji izvodi iz islama, nego nifak u djelima. Znači, nifak u djelima. Boje se da u stvari da ne radi iskreno radi Allaha Dželešanuhu. Da im fali određena doza, znači, iskrenost u tim dijelima, a ne da u stvari ne vjeruju da ono što došlo Allahu, da je to hak, da je istina. Govorit ćemo o toj temi, inšala, kad budemo spominjali hadis koji govori o oblicima munafikluka, onim nifak ameli, nifak u dijelima, kada dođe na hadis mutefku na lijeh, inšala. Pojenta ovdje da se spominje, znači, da ovo sve ima veze sa temom, znači, sa lijepom završnicom ili lošom završnicom. Da to se vraća do stvari koliko je osoba doživljava stvarno, znači, džennet i džehennem, koliko doživljava to svoje, da zna da je Allah odredio, znači, odredio nam kaderom gdje ćemo završiti, a ono što je do nas, a to je do nas, to su naša dobra djela i naš strah, da je Allah ljubav prema Allah nada u džennet. I zbog toga,
I zbog toga prenosio od poslanika sallallahu alejhi ve sellem onaj hadis u različitim rivajetima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dovio, on je dovio, stvar to je pouka nama. Ona poznata dova došla u raznoraznim rivajetima, a imamo znači hadis kod Tirmizija, Ibn Mađe, Ahmeda i tako dalje, kad kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ja mu kalibel kulub." O ti koja okrećeš srca. Znači o gospodar moj koji okrećeš ljudska srca, sebit kalbi ala dinik, učvrsti moje srce na tvojoj vjeri. Ja mu kalib al kulub, ili u drugim rivajetima, o ti koji okrećeš ljudska srca. Ili ja mu sarrif al kulub, tasrif, taklib, jedno i isto znači onaj koji obrćeš ljudska srca. Sarrif kalbi ala taatik, kaže okreni moje srce na pokornost tebi. Sve su ovo različiti rivajeti istog hadisa. Uglavnom, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dovio u dovu, bi mu rečeno od nekoga, kaže: "Ja nebijallah, amena bike, wa bima ji'ta bi", kaže: "Mi vjerujemo u tebe i ono sa čime si došao od vjeri." Kaže: "Fehel te hafu alina, bojiš li se ti za nas?" Pa kaže njima poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže: "Nam inel kulube bejne usbu'ayn min asabi rahman ila asabi Allah." Kaže: "Da, bojim se." Bez obzira što si vjerni, što si povjerovao, što misliš da si na sunetu, što si ahle sunne vel džema, što dosljedno primjenjuješ vjeru. Znači, moraš se bojati za svoju vjeru, za svoj iman. Na osnovu ovog hadisa kaže, da, boji se, kaže, za vas, kaže, zašto? Kaže, inel kulube, zaista su srca između dva prsta od prstiju Allaha dželešanu. Yuqallibuha kayfeša, okreće ljudska srca kako on hoće. Znači, danas može biti na imanu, sutra može biti na kufru. Znači, to se može, to nije isključeno. Efe eminu mekrela, zar si ti siguran od toga da se može desiti neki musibet i belaj po pitanju vjere i poimanja vjere? Znači, ovo nam govori o tome da zaista trebamo dobiti Allah dželešanu da nas učvrsti u vjeri. Da učvrsti naše srce na imanu, na vjeri. Da ne budemo sigurni za sebe. Da se šuđavamo nekom drugom, a da budemo sigurni za sebe. Ova stvar, znači, da je ljudsko srce prevrtljivo, naravno sam naziv srce na arapskom jeziku je nazvano kalbom, od riječi kalbe je kalbu, prevrtljivo, nestalno, takvo ljudsko srce, a u ljudskom srcu je iman i vjera. Znači, ne možeš biti siguran, zato moraš vezati svoje srce za Allaha dželešanu, dovite Allaha dželešanu, znači vezan biti čime drugim, šta je druga za dobra djela. Iman i vjera se povećava sa dobrim djelima. Od zikra, od ibadeta, od pomaganja, od raznih rodina traženja, znanja i tome slično. I to ono što tebe učvrštuje i što te veže za Allaha dželešanu i u stvari čini tvoje srce na imanu i inšala nadati se da onda završimo sa lijepom završnicom. Molim Allaha dželešanu da budemo od onih čija završnica bude dobra i lijepa i molim Allaha dželešanu da budemo ono kojima je određeno da će biti sretni, odnosno da će biti stanovnika dženeta. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك